HIVS je dugotrajan i mukotrpan proces koji za sobom povlači veliku odgovornost, izuzetnu disciplinu, ali i neizmjernu čast i nagradu. Allah Dželešanuhu dopustio je srcima vjernika da ponesu svjetlo Kur'ana koji je njegov vječni govor. Stoga učenje i izučavanje Kur'ana jeste najbolje djelo na ovome svijetu, a najbolji su oni koji izučavaju Kur'an i rade po njegovim uputama. U ovom izdanju emisije Put Hifsa predstavljamo Hafiza Fadila Umihanića. Rođen je u Tuzli 2001. godine gdje je završio svoje osnovno i srednje obrazovanje. Još od mektepskih dana zavolio je Allahovu riječ, a Behram Begova medresa mu je bila put pomoću kojeg je krenuo u najvažniju životnu priču Put Hifsa. Danas je student prestižnog medicinskog fakulteta Džerah Paša u Istanbulu. Kako sam se rodio, nama je u adetu i tako nas uči i naša vjera da se djeci uči jezan na uho i da im se pušta ili uči Kur'an. Tako da sam ja od malih nogu, kao i dosta nas, tako prvi put čuo Božju riječ. Prvi put kad sam ja lično počeo da nešto memorišem iz Kur'ana je bilo u obdaništu koje sam pohađao u Tuzli pred rahmetli Hafizom Ebu Jasirom, koji je bio, ako se ne varam, iz Sirije. Kod njeg smo učili kratke sure Ame Džuza i ovako neka prva sura van tih kratkih, one zadnje tri koje sjećam da sam naučio, je sura Kadr. Nakon toga moje dalje memorisanje i druženje sa Kur'anom se nastavlja u Mektebu. Pohađao sam Mektebu u džematu Brčanska Malta u Tuzli pred Mualimom Elvirom Omerović, pred kojom sam naučio kuransko pismo i teđvidska pravila i koja me spremala za mektepska takmičenja iz kirajeta i iz testa opšteg znanja. Što se tiče takmičenja iz kirajeta, to je pitanje bilo memoriziranje većeg dijela Ame Džuza i nekih ašereta, tako da sam tu nastavio svoj hivz. I to je što se tiče ove osnovne škole. Hafiz Umihanić pripada nevjerovatnoj generaciji Behram Begove medrese koja je iznjedrila 10 hafiza. Zahvaljujući profesorima, odnosno muhafizima koji neumorno rade sa učenicima, u medresi je stvoren ambijent koji podstiče učenike da se uključe u sekciju hifsa. Nakon upisivanja Behram Begove medrese u Tuzli, došao sam u medresu sa proučenom hatmom i poznavajući eto nekoliko kuranskih sura, ali to je bilo to. U prvom razredu medrese sam malo ponovo prošao kroz sufaru i kroz teđvidska pravila pred mojim profesorom kirajeta, Hafizom Edinom Dedićem, gdje sam ponovo, ponovo počeo da doživljavam i da živim Kur'an i da ga svaki dan svakodnevno učim i proučavam. I tu se već počela javljati neka veća ljubav i povezanost. Također u prvom razredu medrese upoznajem jednog od mojih dragih prijatelja, Hafiza Hamdu Solu, koji je bio u internatu, ovako soba do mene, i sa kojim sam se družio, s kojim sam stalno bio u kontaktu. I jednom kad sam bio kod njega u posjeti, u Tešnju, odakle porijeklom, malo smo učili u Kur'an, on je ponavljao džuz jer je već tad bio hafiz. I ovako to je meni ostalo u sjećanju i to mi, kažem, nam je to bio povod za početak učenja hivza, zato što je on, znači, u tom danu odvojio minimalno sat vremena da utvrdi i ponovi to. A ja do tad nisam imao naviku toliko da učim. Ja bi uzeo, proučio što je dovoljno, evo u Ramazanu, ono nešto nam u kabeli i to je to. Međutim, to mi je bio podstrek, vidiš kako odvajaju vrijeme za Kur'an i za ibadet, ono, zašto ne biti. Tako da sam ja malo sa sobom to razmislio i raspravio i onda sam nanijetio da ću početi da učim. Prije zvaničnog početka učenja hifza, to je bilo dosta
čišćenja nijeta. Dosta dove Allahu Dželšanu da me učvrsti, da mi dadne da to iznesem živ i zdrav, da mi olakša, da otvori moja prsa prema Kur'anu, da mi podari ljubav prema Kur'anu i njegove riječi. Često volim to da povezujem sa time kad želimo da postignemo neke ovo dunjalučke rezultate, tipa kad spremamo neko takmičenje ili ispit, mi ne spavamo noćima, ustajemo rano, trudimo se, radimo. A opet kad nešto se tiče ahireta, često to ono ostavimo, bit će vremena i to nekako zbrzimo. Tako da sam ja tu isto imao izvukao neku bio pouku i prije nego što ću krenuti da učim HIVS. I onda nakon tih perioda tog čišćenja nijeta, ja sam nekoliko prvih stranica u prvom krugu bio memorizirao. Međutim, još uvijek se nisam smio osvrnuti, to jest nisam se smio upustiti u kompletan, u izučavanje kompletnog Kur'ana na pamet, iz razloga zato što me malo bilo sram da počnem, a da ne završim to. I iz tog razloga ja sam počeo da učim suru Bekare na pamet, a prije nje sam naučio suru Rahman na pamet. I hvala Allahu, kad sam vidio da to ide lijepo, da ja svaki dan naučim nekoliko ajeta, ove ponovim, da to koristim u namazu, to me još više osnažilo, učvrstilo. Proučio sam pred nekim prijateljima ovo i oni su mi rekli da je super, da nema grešaka. I rekli su mi da više ne odugovlačim, da se javim u Hafizu. Tad sam već bio drugi razred medrese. I to se desilo 3.12.2018. godine. Kad sam onako na hodniku medrese sreo mog muhafiza, Hafiza Nedžada Vehabovića, i rekao da bi s njim nešto razgovarao. Najvjerojatnije mislio da su neke svakodnevne medresanske teme. Međutim, ja sam rekao da bi počeo učiti kod njeg i on je samo rekao kad se vidimo, i tako je bio dogovor. Tako da sam tu noć proučio tih nekoliko prvih stranica koje sam znao iz prvog kruga i tad sam se otisnuo u putovanje i učenje HIFZ-a. Je li bilo momenata za odustajanje? Mladi ste učili HIFZ, hiljadu je izazova pored vas, oko vas. Kako ste to rješavali? Evo šta uraditi ako se desite takvi momenti? Hvala Allahu, od početka HIFZ-a pa do pred sami kraj nisam imao niti jedan problem. Imao sam jako blizak i iskren odnos sa muhafizom, koji je i sam razumio neke moje, da kažem, i druge potrebe, jer sam učestvovao i na nekim takmičenjima i programima, tako da i on imao razumijevanja i za te moje druge aktivnosti van HIFZ-a, ali ja sam tome pristupio odgovorno i sa ozbiljnošću i sa nijetom da to privedem kraju. Tako da hvala Allahu, do pred sami kraj nisam imao nikakvih većih poteškoća i pauziranja i tako slično. Međutim, samo se pred kraj desilo, elhamdulillah, tokom pandemije, to jest kad je počinjala pandemija, bili smo zaraženi porodično. Bilo je tu još nekih okolnosti koje su jednostavno iz objektivnih razloga. Nisam bio u mogućnosti da uzimam mushaf, da utvrđujem, da ponavljam. Tako da se skupilo malo duže vremena kad uopšte nisam ponavljao HIFZ. Ono što sam učio sam u namazu i to je bilo to. Tako da tu se malo i šetan umiješao. Počeo sam razmišljati, pa da ostavi malo, završi medresu, hajde upiši fakultet pa ćeš onda to ponoviti, utvrditi, završiti. Međutim, hvala Allahu, i zato mislim da je jako, jako bitno naći, ne mogu reći dobrog muhafiza, svaki muhafiz je dobar, već muhafiz koji lično, sa kojim lično imate dosta zajedničkih stvari i koji vas razumije. Hvala Allahu, on je tad odigrao presudnu ulogu da ja ne posustanem, da nastavim, da malo dođem sebi nakon te krize i da kažem. I nakon toga sam ja malo utvrdio i nastučim. Što se tiče moje porodice, lično u krvnom srodstvu, ne pamtimo da smo ikad imali jednog hafiza. Tako da vijest, nismo je širili sa širom porodicom, to je uglavnom bila mama, babo,
brat, sestra i djed, onaj koji su znali. Glavno bila je veliko oduševljenje i velika podrška, to je također jako, jako bitno. Zbog odvajanja vremena za ponavljanje, za učenje, vikendima, kad se mora ostati, utvrđivati, to je jako bitno. Također i uloga muhafiza, kao što sam i spomenuo, presudna je ne samo da to bude neka osoba koja će da presluša što ste naučili, da kaže komentar, da nastavite ili da ponovite i da je to to. On je neko ko je vaš saputnik tu, ko vam daje pouke, ko je već prošao i utabao taj put i čijim stazama hifza i vi hodite, koji zna gdje je staza malo komplikovanija, gdje je lakše preći, gdje se treba posvetiti pažnja, tako da je prije samog učenja hifza je to jako bitno, od presudne važnosti odabrati muhafiza koji će tako da pomogne. Kada ste sad već završili, imate javljali se želja da nekad vi nekom budete muhafiz? Nisam puno o tom razmišljao. Smatram da još uvijek određen period ja trebam da ponavljam i da to utvrdim. Bilo bi lijepo, mislim, ostavit ću našim hafizima, malo iskusnijim i vajzima, da prenose poruke iz Kur'ana i hadisa. Ali poznat nam je hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kojem kaže da su najbolji od vas oni koji nauče Kur'an, pa onda Kur'anu druge poučavaju. Tako da evo, tragom tog hadisa, naravno da bi želio evo uz Božiju pomoć, kad se bude imala prilika, vrlo rado. Završio sam hifz 25. avgusta, a hafizska dova je održana 19. septembra. Ja volim reći nekako dvije hafizske dove. Meni je i ovaj završetak ovamo u Sarajevu bio neka manja verzija te hafizske dove, jer dosta rodbine koja je tad došla uopšte nije znala da ja učim. Saznali su dva ili tri dana prije, tako da im je to bio veliki šok pozitivni. Što se tiče ove druge hafizske dove, rođen sam i odrastao u Tuzli, ali sa babine strane vodimo porijeklo iz sela Bašegovci kod Živinica. Gore imamo stari džemat, džamiju, mezari okolo gdje su ukopani moji preci. I nekako još od kad sam se počeo približavati kraju hifza, imao sam želju da se moja hafizska dova održi tu. Behram Begova medresa u Tuzli je najčešće domaćin hafizskih dova, što je naravno jako lijepo. Međutim, ja sam nekako imao želju, pošto sa cijelog kraja tog nije bilo hafiza, a da je odatle. To bi bila u tom selu prva i u okolnim selima prva hafizska dova. Tako da sam imao veliku želju da se ona održi tu. Hvala Allahu, uspjeli smo to da realizujemo. Međuislamske zajednice Živinice i Behram Begova medresa su bili organizatori. Napravili smo program. Poslije hafizske dove tu bio i svečani ručak. Imali smo zvanice, naravno, iz rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Bilo je tu dosta moje rodbine iz domovine, iz dijaspore. I bilo je nekoliko prijatelja koji lično nemaju neke rodbinske veze sa Bosnom, ali je osjećaju bliskom i osjećaju svojom. To su naime moji prijatelji koje sam upoznao na programima koje sam pohađao još kao srednjoškolac širom Evrope. Jedan od njih je moj prijatelj koji je Maksuz stigao iz Švicarske samo na taj dan da bude na hafizskoj dovi. A drugi prijatelj je iz Londona i oni su mi učinili jako veliku čast što su mi uveličali hafizsku dovu svojim prisustvom. I zahvaljujem se svima koji su tu bili. To je bio moj najljepši dan života. I hvala Allahu. Uspjeli smo da to organizujemo i prije nego što sam otišao u Tursku. Nepunu sedmicu dana poslije toga ja sam već se bio spakovao i preselio tamo. Tako da hvala Allahu. To je ujedno bila i hafizska dova i neki selam. Pozdrav sa svom rodbinom i prijateljima prije
nego što sam se odselio. Pored toga što iz Kur'ana crpimo svakodnevne smjernice za ispravno djelovanje, što je primarni cilj objave, i u samom čitanju kur'anskog teksta nalazimo smiraj i duhovno uzdizanje. Motivacija Hafizu Umihaniću bila je prije svega Allahovo zadovoljstvo. Istaću i najvažniju, to je svakako Allahovo zadovoljstvo i taj čist nijet da naučim njegovu riječ, da je pravilno učim, izgovaram, da je čuvam u svom srcu, u svom umu, u svom ponašanju i obhođenju prema drugima. Ali moram da navedem, i to je moj jako veliki ponos, hvala Allahu, što dolazim iz generacije koja je iznjedrila 10 hafiza. Evo, mi smo završili medresu prije nekoliko mjeseci, imamo 10 hafiza i evo 11. je pred izlaskom na komisiju, hvala Allahu, i imali smo jako, jako lijepo okruženje u našoj generaciji. Medrese kao medrese su mjesta koje su posebno okruženje sama po sebi. Pod krovom Behrambegove medrese imamo dosta hafiza među odgajateljima, među profesorima i među učenicima. U mom slučaju to su bili hafizi sa kojima sam išao u razred i drugi iz generacije. Tako da bila je velika čast sa njima dijeliti medresanski život i nekako oni su mi bili podsticaj, hafizi koji su prije mene završili, gledajući njih i njihov ponos, ponos njihovih roditelja, poseban bereket koji im Allah nakon toga podari, nur njihovom licu, to je bio jako veliki podstrijek za mene i jako veliki ponos koji ističem gdje god da idem. Proces obnavljanja Kur'ana jedan je od najvažnijih elemenata na ovom putu. Garancija kvalitetnog i stabilnog hifsa jeste njegovo intenzivno obnavljanje. Ja sam hifz učio osmanskom metodom krugova. Tako sam i naučio i ona, ako se izvede do kraja, ako se njom nauči hifz, mišljenja sam da je već tad hifz ima svoju jačinu. U usporedbi sa drugim metodama. Nakon što sam završio polaganje pred komisijom, imao sam pauzu neku od možda sedmicu dana u kojoj sam samo ponavljao onako iz glave što sam znao, i onda je krenulo pravo ponavljanje. Moje ponavljanje zavisi i od obaveza koje kao student medicine imam često. Iako se trudim da oslobodim vremena, često zna biti dosta obaveza. Razlikuje se od dana do dana između 1, 2 i 3 džuza. Nekako najmanje što proučim je 1 džuz ili 15 stranica. To je u momentima kad jednostavno sam i umoran i u nekim velikim obavezama i ispitima. Međutim, nekako mi je srce najmirnije i najljepše se osjećam kad proučim 2, 2 i pol pa i 3 džuza. U Istanbulu kojim studiram ima jako lijepih mjesta za ponavljanje, tako da trudim se nekad i da mijenjam tu džamijama u nekim parkovima i to je poseban hal i ljepota tog ponavljanja što ga čini još nekako posebnijim. Kogod nauči na pamet Kur'an i sprovede ga u praksu, Allah će ga obilato nagraditi. Shodno naučenom iz Kur'ana pripašće mu tolika deređa u džennetu. Uzvišeni Allah je milostiv i on nagrađuje shodno učinjenom i uloženom trudu, a za učenje Kur'ana dobija se posebna nagrada. Moj muhafiz je često meni govorio, u hifzu je posustajanje, znači odustajanje. Ja mogu da poručim da nema odustajanja, da ima odmora, ali nema odustajanja. Kad se osjetimo da smo previše pritisnuti, da nekako ne možemo dalje, uzmimo, odmorimo se, ali nikad nemojmo razmišljati o tome da ćemo odustati, jer je najlakše odustati i to je u stvari i cilj šeitana koji nas nagovara, kojim to najviše i smeta. I moja poruka svima onima koji uče hifz i koji žele nekad da ga završe, da u tome ustraju, da ništa što nauče nije malo. Makar to bio ajet na dan, ajet po ajet, ponavljajući, kroz neko vrijeme će se
to nakupiti i bit će dosta, naučit će se. Tako da ne smije se podcjenjivati nikakvo postignuće i ničiji trud. Treba se ustrajati na tom putu i sve vrijeme dobiti Allahu da nas u tom putu, to jest da ove, ko Bog, da buduće hafize u tom putu učvrsti. Audio Jungle.